Mirko Ćurić, gradonačelnik Trebinja, upriličio je prijem za učenike i nastavnike i ostale goste iz Smedereva koji su u uzvratnoj posjeti Trebinju i Hercegovini, te dodao da je dogovoreno da se uskoro pobratime i da se saradnja ova dva grada proširi na sve oblasti. 50 najboljih učenika iz osnovnih škola u Smederevu boravit će narednih nekoliko dana u gradu na Trebišnici, koji su istakli da im je drago što su posjetili Trebinje, jer kako kažu, mi smo jedan narod i treba da se poštujemo. Jako drago što sam došao u Hercegovinu, zato što je Hercegovina mnogo lepo mjesto se dođe, također nijem drugara odavde i mnogo mi je lepo da se provodimo svi. Naša škola je prošle godine primila decu iz Hercegovine, 50 najboljih učenika i sad smo mi došli ovdje i jedva čekam da oni ponovo dođu obilazak naše države, jer kako, mi smo jedna država i treba da se poštujemo. Želim da se zahvalim također gradonačelniku Trebinja što nas je ovako lepo ugostio, jer se najnormalnije osjećamo i ovdje, kao što se osjećamo i kod kuće. Posjetili smo dosta manastira, u svakom smo saslušali mnogo lepe i bogate priče o narodu i o istoriji našeg hrišćanstva. I nadam se da ćemo se do kraja lepo provesti i saznati svašta. Ovo je početak saradnje između Smedereva i Trebinja. Naravno da ćemo povezati i sport, kulturu, privredu, jer kako se ljudi poznaju, povežemo sve oblasti, to će nastaviti da živi, što nam je krajnji cilj, istakao je Mirko Ćurić. Pa evo, iskoristio priliku stvarno da se zahvalim nastavnicima, profesorima i svim đacima iz Smedereva koji su došli u grad Trebinje, odnosno u Hercegovinu, u posjetu. Danas smo čuli dosta lijepih stvari i evo da kažem ono što je veoma važno, na početku smo saradnje koja treba u narednom periodu da se podigne na još veći nivo. Čuli ste i ipak u određenom trenutku, kao što mi to i znamo, ipak trebaju da postoje neki ljudi koji imaju korijene u Hercegovini, da to prezentuju za početak na najbolji mogući način, a onda poslije nema niko problema, svi rado vole da dođu u Hercegovinu i da se vrate. U svakom slučaju, hvala svim ljudima koji su imali uticaj da dođe do ovog susreta. Iduće godine kad budemo ponovo dolazili sa decom iz Smedereva u Trebinje, pokušat ćemo da dođemo sa privrednicima iz Braničevskog i Podunavskog okruga, da pokrenemo tu jednu privrednu saradnju i nadam se da će se u buduće još više ljudi iz Srbije dolaziti. Reka Drina nije granica, ona je kičma srpskog naroda i ona spaja naša dva naroda. U septembru ove godine 50 najboljih učenika osnovnih škola posjetit će Smederevo.